Vanredna budžetska kontrola javnog komunalnog preduzeća Vodkom započeta je po nalogu gradonačelnika Saše Pavlova i odnosi se na 2014. i 2015. godinu. Kontrola je započeta 31. oktobra, a već 9. novembra podneti izveštaj gradonačelniku u kojem su konstatovane nepravilnosti, kazao Srđan Jelistavčić, budžetski inspektor. Prva nepravilnost se odnosi na nesprovođenje javne nabavke električne energije, što je prekršaj po zakonu o javnim nabavkama, a po nekim informacijama, odnosno neke dokumentacije, nabavka nije sprovedena ni za 2016. godinu. U drugom delu možemo reći da postoji jedan primer malo lošeg neadekvatnog planiranja investicija, što je dokaz vršenja prenamene osnovnih sredstava u toku godine i tek treba da utvrdimo da li tih $1.000.000 investicija je namenski utrošena, na koji način, da li je tu poštovan zakon. I treća tačka, koja je ovako najproblematičnija, odnosi se na to da je prema izveštaju HLB DST revizije, eksterne revizije, utvrđeno da je nepreduzimanje mera došlo do zastarevanja potraživanja prema dobavljačima i time naneta šteta preduzeću. Gradskom veću dam predlog da se usvoji jedan zaključak na osnovu izveštaja o tekućoj kontroli koju je sprovela služba za budžetsku inspekciju, a ovim zaključkom bi se podneo predlog za razrešenje direktora javnog komunalnog preduzeća Vodkom Jabuka. Vanredna kontrola u javnom komunalnom preduzeću Vodkom iz Jabuke biće završena za 10 dana. Nakon toga biće predat kompletan izveštaj o izvršnoj kontroli, kaže Jelistavčić. Gradsko veće je donelo i odluku da javno komunalna preduzeća koja su u 2015. godini ostvarili dobit moraju da 50% uplate u budžet grada. Tu obavezu ima 8 preduzeća. Javno komunalno preduzeće Grejanje, Starčevac iz Starčeva, Kombrest iz Banatskog Brestovca, Vodkom iz Jabuke, Kačarevo iz Kačareva, Dolovi iz Dolova, Banatsko Novo selo iz istoimenog sela i Omoljice iz Omoljice. Ova preduzeća treba u budžet da uplate oko 10.300.000 dinara. Sada se predlaže da do kraja decembra, tačnije do 26. decembra 2016. godine, tu obavezu prema budžetu, odnosno osnivaču, izvrše javna komunalna preduzeća koja dobit nisu iskoristila za pokriće gubitka ili za uvećanje kapitala ili za sredstva za upotrebu za finansiranje investicija. Gradsko veće usvojilo je izmenjeni finansijski plan turističke organizacije Pančeva, koji je sada usklađen sa odlukom o rebalansu gradskog budžeta. Veće je dalo i saglasnost na godišnji plan upravljanja spomenikom prirode, stablo crvenolistne bukve koje se nalazi u Omoljici.